Titule svjetskog šampiona Benetton. U kojoj bivšoj Sovjetskoj republici se nalaze istorijski važni gradovi Hiva, Buhara i Samarkand, Uzbekistan? Gdje živi tip hrišćanskog askete koji sebe se naziva stopnik ili stilit? Takmičari su spremni. I naši tragači su spremni. Od ove sezone čak sam i ja spreman. I uskoro potera može da počne.